Raspisana je javna nabavka za drugu fazu uređenja osnovne škole 8. septembar. I nastavak radova grad realizuje u saradnji sa Kancelarijom za upravljanje javnim ulaganjima. U prvoj fazi radilo se najviše na uređenju unutrašnjosti zgrade škole, a u drugoj će biti uređeno i dvorište. S tim što tada nismo rekonstruisali sve toalete, tako da ćemo ovog puta se vratiti, da kažem, i u zgradu škole i određene podove ćemo zameniti, tako da će unutrašnjih radova ipak biti daleko manje nego prošle godine i nadamo se da će radovi trajati manje. Nastavlja se sa energetskom izolacijom objekta, tako da ćemo kompletno nastaviti sa fasadom. Što se tiče objekta škole, kompletno osvetljenje dvorišta i uređenje dvorišta. Dakle, oni tribine će se srediti, planirana igrališta kao i ograda škole. Procenjena vrednost radova je 50 miliona dinara, a očekuje se da počnu u avgustu. U saradnji sa kancelarijom radi se i na realizaciji projekata rekonstrukcije zgrade gimnazije, izgradnje fiskulturne sale u školi Mladost, ali i uređenju zgrade opšte bolnice Pirot. Kompletna rekonstrukcija gimnazije, kompletna rekonstrukcija, tačnije izgradnja nove sale u školi Mladost, kao i rekonstrukcija bolnice, iziskuje puno vremena. Mi smo već pre nekih dva meseca poslali projektnu dokumentaciju, tako da očekujemo potvrdu od kancelarije uz neke promene ili izmene, tako da to zaista potrebno vreme, ali pozivam na strpljenje. Iz gradskog budžeta za predškolsko, osnovnoškolsko i srednjoškolsko obrazovanje izdvojeno je oko 3 miliona evra, a osim ulaganja u što bolje uslove za obrazovanje dece, ova sredstva koriste se i za usavršavanje profesora, finansiranje učešća učenika na takmičenjima i nagrađivanje najboljih đaka, kaže Golubovićeva.